Opštinska izborna komisija utvrdio je redoslijed partije i koalicija za lokalne izbore u Nikšiću 14. marta. Prvi na listi je Evropski tim za Nikšić, zatim slijedi Narodni pokret za vaskrsenje Nikšića. Socijaldemokratska partija je treća, a koalicija za budućnost Nikšića četvrta. Na broju pet je koalicija Crno na bijelo, a šesta na listi je koalicija Mir je naša nacija. Demokratska Crna Gora objavila je nove dokaze o, kako su kazali, zloupotrebama lokalne i državne vlasti u Nikšiću. Demokrate tvrde da su prekršene procedure prilikom imenovanja Nikole Milovića za načelnika komunalne policije. Navode i kako je on imenovan za predstavnika komunalne policije u štab za vanredne situacije dok je radio u upravi policije. Demokrate kažu kako je sporna i odluka o imenovanju VD direktora Doma starih Nikšić. Veselin Bulatović imenovan je na osnovu odluke o osnivanju ustanove, što je, kako kažu, mimo svake prakse. Dakle, u svijetu to danas jedino postoji u diktaturama kakva je ona u Sjevernoj Koreji u vezi sa konkretnom dinastijom Kim. Ovako ustoličenje, dakle, nije zabilježeno u modernoj demokratiji i imenovanje starješine ustanove putem osnivačkog akta zaista se danas može jedino naći u Sjevernoj Koreji. I koalicija Crno na bijelo predstavila, kako kažu, dokaze o zloupotrebama o dodjeli kredita poljoprivrednicima u Nikšiću. Saopštili su da su među junicama koje su vezene prethodnih godina u svrhu poboljšanja rasnog sastava našla i grlo bolje od kug groznice opasne bolesti po stoku.